A ima sijac ono što ne grije, znaš? Je, da, da, da. A jebo te, to šta hoćeš? Sad bi on htio. Kako te svjetlo da riješio? Kaže, svjetlo ima i stalo upali. Kredo, rješenje, ne su joj vrn. Riješa čovjek brzo i to tu riješe, daljinski. Prčko, jel? Thank you.
Ajde, može pomoći. Ajde, može pomoći. Ajde, kačko.
Onaj do posto je buče, znaš, evo palo, kad je ovo? Pa da moraju da zove ne. Pa imaš 20, 10 kilometara. To nema neko vjerovati. Ajmo to na kuće, evo te isi. Popi svoj, ja svoj. Ajmo, idemo! Thank you.
Yeah!
Bojamo!